U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Velika je tajna danas objavljena svetu, tajna koje se i anđeli dive, tajna da je ljudsko biće uzdignuto iznad herovima i serafima kroz presvetu Bogu Majku. To pokazuje da je Gospod stvorio čoveka za veću čast od anđelske, za uzvišeniji život od anđelskog i arhanđelskog. Čovjek je stvoren da pomoću Gospoda Krista i presvete Bogorodice postane nad heruvinsko biće, nad anđelsko biće, da živi u večnim božanskim istinama, radostima i blaženstvima. Sve to, braćo i sestre, donosi nam današnji veliki i sveti praznik blagovesti, blagovesti presvete Bogorodice. Čuli smo reči iz današnjeg evanđelja svetog arhizatiga Bogorodici: raduj se, blagodatna, Gospod s tobom. Anđeli se čude, Gavrilo sa trepetom prenosi tu vest, tu blagu vest presvetoj djevi, kao da veli: onaj koga nebesa ne mogu obuhvatiti, Bog i Gospod koga sva vaseljena i sve vaseljene ne mogu obuhvatiti, eto, ti ćeš njega roditi. Tu staje svaki um, i anđelski i ljudski. Ti ćeš njega roditi i postati Bogorodica. I on će spasti svet. Od koga? Od smrti, od đavola, od greha. Ne samo to. Gospod Hristos doneće daleko više rodu ljudskome. Donosi blaga i bogatstva kakva um ljudski zamisliti ne može. Blaga i bogatstva kakva srce ljudsko naslutiti ne može. Blaga i bogatstva kakva oko ljudsko videti ne može u ovome, a ni u onome svetu. Sagledati sve krajeve svih tih blaga, svih tih bogatstava koje je Gospod Hristos doneo nama, bednim ljudima na zemlji postavši čovjek. Zato na ovaj veliki sveti praznik mi se klanjamo i molimo presvetoj Bogomajci, toj sve radosti našoj, da se neprekidno moli slavčajšen sinu svom, jedinom istinitom Bogu i Gospodu Hristu za rod ljudski, za svako ljudsko biće, za svako stvorenje na svetu, za svaku pticu, za svaku životinju, za svaku travčicu, za svaku zvezdu, je sve to do nje i bez nje potpuno je bilo u smrt i u greh i u tamu. A od nje i sa njom sve se to diže iznad smrti, iznad greha i hrli i leti ka nebeskim svetovima. Neka nas ona, jedina čista i preblagoslovena Bogorodica, svemilostiva majka svih ljudskih bića, vodi neprekidno i rukovodi kroz naš svakidašnji život, kroz svaki dan i kroz svaku noć, da bismo mi celim svojim životom služili Gospodu jedinome, istinitome Bogu, Isusu Hristu u svima svetovima, i tako spasili sebe od greha, od smrti, od đavola, od pakla i večno služili čudesnom Gospodu Isusu. Mi hrišćani životom svojim nosimo blagovest Hristovu kroz ovaj svet. Blagovest da je Bog postao čovjek i ostao u našem svetu, ostao u crkvi svojoj i daje nam sva sredstva da pobedimo sve što je protiv čovjeka, sve što je protiv nas, a to je greh, smrt i đavo. Silu pobede na tim daje nam vaskrsli Gospod Hristos, čijem vaskrsenju mi hitamo i njime se hvalimo. Zato mi, kada hiljade smrti jurišaju na nas, ponavljamo sa apostolom Pavlom njegov svet savjet i njegovu poruku hrišćanima: radujte se u Gospodu, i opet velim, radujte se. Ko je više pretrpeo i prepatio od apostola Pavla? A gle, stalna radost nosi ga kroz ovaj svet. To je vera u Gospoda Hrista. To je sila vere, to svjedočanstvo svih svetitelja, na prvom mestu presvete Bogomajke koja nam je Gospoda rodila. Rodivši Gospoda Hrista, ona je osigurala spasenje svima nama. Zato je praznik blagovesti njen praznik, jer da nije bilo nje, ne bi ni Gospod došao ovaj svet. Ona je posle Hrista ostvarila u ovome svetu njegovo sveto evanđelje.
Ona sva bezgrešna poput sina svog, koga je rodila Gospoda Hrista, toliko sveta, svetija od heruvima i serafima. Kako su divne i potresne pesme kada opisuju kako sveti arhisratik nebeski sila Gavrilo, bezgrešni anđeo Boži, sa strahom pristupa ljudskom biću Bogorodici, prvom ljudskom biću bez greha u telu. U tome je veličina presvete Bogomajke. Do nje svi su ljudi u telu grešili i grešili, umirali i umirali, služili demonima i služili demonima. Ona je prva savladala sve to, odbacila sve to i postala savršenija od heruvima i serafima. Zato je ona i počastovana te nebivale časti u svima svetovima, uznesena iznad svih heruvima i serafima do prestola trisvetog božanstva. Tako se je ljudska priroda uznela iznad anđelske prirode. Tako je proslavljen čovjek u presvetoj Bogomajci, tako je proslavljena žena. Da, svima nama hrišćanima dati su svi darovi nebeski u crkvi Hristovoj. Nema razlike između bogataša i siromaka, između učenog i neučenog. Ona daje sva bogatstva Hristova svakome čovjeku, svakome hrišćaninu. A mi šta dajemo sebe za ta bogatstva? Samo trud i napor, samo dobru volju. Ništa od nas ne traži osim čistog srca i rešenosti i odlučnosti da ne trpimo greh u sebi. Treba da budemo u svakom slučaju hodeća evanđelja, živa evanđelja Hristova, žive blagovesti. Da nosimo i prenosimo kroz ovaj svet evanđelje Hristovo, pobedu nad smrću, pobedu nad grehom. Kažemo, mi ne možemo da pobedimo smrt. Vaistinu možemo. Pobedivši svoje grehe, mi u stvari pobeđujemo smrt. Jer greh stvara i rađa smrt, veli se u svetom evanđelju. Kada greh rađa smrt, onda ako se gnevimo i ne suzbijamo u sebi gnev, ne borimo se protiv gneva, jednoga dana u nastupu gneva možemo i ubiti čovjeka. Tada je gotovo sa nama. Gotovo je i u ovome i onome svetu. Zaradili smo večne muke radi čega? Zbog toga što se nismo borili protiv greha, smatrajući da taj greh, gnev, gordost baš nije tako strašan. A u stvari, eto, doveo nas je do najveće strahote, izgubi smo raj, izgubi smo carstvo nebesko, izgubi smo Boga. I šta smo zaradili sebi? Pakao i večne muke. Tako biva sa svakim grehom. Nama često puta grehi i gresi izgledaju mali, sitni i neznati. Opsovaću, šta je to? Pa bludno pogledati, pa i to nije ništa. Pa slušati rđave pesme, i to nije ništa. Pa povlađivati rđavim ljudima, pa tuđe grehe pravdati, pa ogovarati, zavideti. Sve su to gresi koji nama, ako nismo budni, izgledaju sitni i mali. Ali kada ti gresi sazru, oni donose smrt. Kada je zavis sazrela u duši jevrejskog naroda, jevrejski narod je izdao Boga Hrista. Eto šta je zavis, koja u početku izgleda ništa. Mala, sitna strast, sitan greh. Gnev. O, koliko puta se danas svaki od nas gnevi. U stvari, gnev je preteča strahota. Ako mi ne suzbijemo gnev, ako se ne borimo protiv njega, može nas uvesti u svaki zločin i u svaki užas. Zato se uvek i uvek na koljenima molimo presvetoj Bogomajci, toj radosti nad radostima roda ljudskog, toj svetini nad arhanđelskoj i nad anđelskoj, da nam ona bude uvek zaštitnica i vođ i rukovođ kroz sav život i u ovom i u onom svetu, da bi sav naš život bio hvala i slava jedinom istinitom Bogu, Gospodu Isusu Hristu, kome sa njegovim bespočetnim ocem i presvetim duhom neka je slava u vavek. Amin.